Pošto opozicija u Republici Srpskoj nema nameru da aktuelnu vlast vadi iz problema, onda je režimu jedino preostalo da tu ulogu odigraju njihovi partneri bez kojih SNSD ne može opstati, a to su SDA i HDZ. Istakao je Vukota Govedarica, član predsjedništva SDS-a. Komentarišući poziv premijera Srpske Radovana Viškovića, premijeru Federacije BiH Novaliću za održavanje zajedničke sednice entitetskih vlada. Višković je pre nekoliko dana slao svoje poklisare u Sarajevo kod Novalića da ga mole da ne izlazi na Banjalučku berzu i da ne kupuje akcije HET-a, kao što je Novalić najavio. Da li su Viškovićevi poklisari nosili pune bisage dukata, to ne bih znao reći. Ne bi me iznenadilo da jesu, jer se i ranije izbjegavanje poniženja znalo plaćati suvim zlatom, sugerisao je Govedarica.